Kad budete spremni... Spremni smo, nije važno. Jeste vi kolege spremni? Vi recite kad može. Može, mi smo spremni, vi kad budete. Može. Dobar dan svima. Evo, Socijalistička partija Srpske već dva dana se nalazi ovdje u Bijeljini, odnosno glavni odbor Socijalističke partije sa svim našim najvažnijim ljudima iz lokalnih zajednica širom Republike Srpske. Socijalistička partija Srpske je parlamentarna u 22 opštine, odnosno 22 grada u Republici Srpskoj, gdje imamo naše predstavnike u lokalnim parlamentima. Izabrali smo Bijeljinu koja je najvažniji grad ovdje u Semberi i drugi grad po veličini, da budemo ovdje da razgovaramo kako sa našim građanima Bijeljine, tako i sa našim svim najvažnijim ljudima iz čitave Republike Srpske. Socijalistička partija Srpske je juče održala jedan radni sastanak gdje smo vršili konsultacije sa svim našim lokalnim odbornicima širom Republike Srpske i danas evo imamo sjednicu glavnog odbora gdje smo iscrpili dobar dio dnevnog reda, gdje smo donijeli određene odluke i zaključke vezano oko pozicioniranja Socijalističke partije Srpske na republičkom nivou. Hoću da upoznamo naše građane Republike Srpske da je Socijalistička partija Srpske danas donijela odluku da na republičkom nivou djeluje opoziciono, da su našim građanima Republike Srpske potrebne pozitivne promjene u društvu u Republici Srpskoj i da Socijalistička partija Srpske će ponudi građanima najbolje rješenje, odnosno odgovore na sve društvene probleme sa kojima se suočavaju naši građani u Republici Srpskoj. Socijalistička partija Srpske je danas usvojila programsku platformu, odnosno političke ciljeve koje ćemo prezentovati u narednom periodu našim građanima, odnosno narodu Republike Srpske, a samim tim to će biti i izborna platforma za 2022. godinu. Također, Socijalistička partija Srpske će danas da formira i glavni izborni štab za izbore 2022. godine, gdje ćemo, glavni fokus će biti čovjek, odnosno narod Republike Srpske, i imamo 8 političkih ciljeva, odnosno 8 političkih garancija koje će Socijalistička partija Srpske da prezentuje javnosti i onih garancija bez kojih Socijalistička partija Srpske ne želi i neće da učestvuje ma kojoj vladi, odnosno vladi koja će donijeti promjene u Republici Srpskoj 2022. godine. Hvala. Hvala. To je to. Hvala.